koliko ima odbornika. Ja vas molim, prekidam sednicu, zovite obezbeđenje, neka... Prekidam sednicu na 10 minuta. Izvedite gospodina Duvnjaka, ja ga udaljavam sa sednice. Nemojte da zovem obezbeđenje, ja vas molim. Ja vas molim. kojim se odobravaju sredstva za isplatu 2 miliona zarade. Kada je 29. juna 2012. godine konstituisana nova gradska vlast, budžet Kruševca bio je kreditno zadužen sa blizu 300 miliona dinara, a dugovi 3 javna preduzeća, čiji je osnivač grad, iznosili su preko 500 miliona. Zatečena gradska i seoska infrastruktura u lošem stanju, nekoliko raskinutih privatizacionih ugovora, nekada društvene firme zatvorene ili pred stečajem, preko 16.000 nezaposlenih na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Od kapitalnih projekata aktuelan o proširenju fabrike vode u Majdevu. Sa realizacijom ideje da za Kruševac ništa nije dovoljno dobro, ako nije najbolje, krenulo se veoma brzo, a sa skupštinske govornice novoizabrani gradonačelnik Bratislav Gašić između ostalog je rekao: zadatak svih nas je da život, pre svega, učinimo boljim, kvalitetnijim, a naš grad lepšim i privlačnijim mestom za život i investicije radi zapošljavanja ljudi. Odmah se krenulo sa uređenjem grada, a počelo se od gradske uprave preko centralne gradske zone, čiji su pešački delovi popločani, stara autobuska stajališta zamenjena novim, zelene površine oplemenjene cvetnim zasadima, kolovozi presvučeni novim slojem asfalta. Fontana i prostor koji je okružuje kompletno su rekonstruisani.
prethodnih godina urađene ulice u najužem gradskom jezgru. Radilo se na kompletnoj zameni podzemnih instalacija, ali i na lepom izgledu pomenutih saobraćajnica. Pojedine od njih nisu do tog momenta imale ni asfalt. Kruševac je prethodnih godina dobio preko 10 kružnih tokova, čime je, osim estetskog, pre svega zadovoljena saobraćajna funkcionalnost. Nekadašnja uska grla u saobraćaju, čekanje na semaforima, samim tim i emisija štetnih gasova svedeni su na minimum. Pojedini kružni tokovi su oplemenjeni fontanama, a bit će ih još, i kružnih tokova i fontana. Po najvišim standardima izgrađeni su prilazi Kruševcu. Uz veliku podršku javnog preduzeća Putevi Srbije iz pravca Trstenika, Aleksandrovca, Brusa, Beograda, preko zaobilaznice i Dedine, sve saobraćajnice su dobile novi izgled, a neke od njih i biciklističke staze.
Najveći izazov bila je privreda, nedostatak zemljišta u vlasništvu grada, raskinuti ugovori o privatizaciji, kolektivi kojima je, zahvaljujući državnoj pomoći, veštački održavan život, borba za investitore i kupce i za svako radno mesto. Za isplatu 2 minimalne zarade za radnike. Išlo se korak po korak, stvoriti zdravu osnovu za svaki pogon koji se može spasiti. Najvažnija investicija je nemačka kompanija Kromberg i Schubert na lokaciji Stari aerodrom. Vrednost 3,5 milijardi dinara, a u planu je proširenje fabrike i u budućem periodu upošljavanje i do 4.500 radnika. Henkel je prethodnih godina uložio u 2 nove fabrike, Bref i Somat, investicije preko 40 miliona evra. Američki Cooper Tires, koji u Kruševcu posluje od 2012. godine, upošljava preko 800 radnika, planira otvaranje još jedne fabrike. Trajal korporacija radi punom parom. UPPR je na snazi, upošljava preko 1200 radnika. Prethodni ugovor sa bugarskim Brikelom je raskinut. Od oktobra 2017. godine nekadašnji IMK 14. oktobar iz stečaja prelazi u vlasništvo slovačke kompanije SCMG. Trenutno upošljava 270 radnika, a na obuci je i deo kadrova kojih nema na Zavodu za zapošljavanje. Vinarska kuća Rubin AD uspešno radi. Prethodnih godina značajno su prošireni zasadi pod vinovom lozom. Savremeni dom i uljara nisu izbegli stečaj. FAM je odnedavno u vlasništvu američke kompanije Valvoline. Prethodni kupoprodajni ugovor bio je raskinut. Vrednost novog je 8,5 miliona evra. Branko Perišić radi, zahvaljujući ugovoru o poslovno-tehničkoj saradnji sa beogradskim Agrofinansom. Prethodni kupoprodajni ugovor takođe je raskinut. Novi vlasnik hemijske industrije Župa je kompanija Eukom. Prethodni ugovor je nakon višemesečnih protesta raskinut. Cepak i Crvena zvezda nakon stečaja ostaju uspomena da su nekada postojali i poslovali. Grad Kruševac je spreman za dolazak novih investitora. Lokacije na starom aerodromu, približno 30 hektara, na Jasičkom putu 3,5 hektara i parcele u industrijskoj zoni C kod Biznis Inkubator centra namenjene su za izgradnju novih proizvodno-poslovnih objekata. Prethodnih 7 godina pojedini delovi grada dobili su novi izgled. Zapuštena stajališta, prolazi između zgrada, pohabane ulice, trotoari i parking prostori bili su ogledalo rasadnika stare kolonije i popularna 6 koša. Tu su i poluizgrađene zgrade u Pejtonu. Kruševljani su umeđu vremenu dobili 2 velika trgovinska centra, Roda i Lidl, rade nekoliko godina, odnosno meseci. Treći, takođe na lokaciji Stari aerodrom, je u izgradnji.
Tokom prethodnih godina gotovo kompletna teritorija grada Kruševca je gasifikovana paralelno na gradskom i seoskom području. Kada su investicije u pitanju, nije zanemaren širi centar grada, kao i prigradska naselja. Od Balšićeve i Kosovske do mesnih zajednica Lazarica, Bivolje, Pakašnica, Mudrakovac i ostalih koje čine obod Kruševca. U godinama iza nas verovatno bi bilo urađeno više da nismo imali poplave epskih razmera u maju 2014. Osim putne infrastrukture, u pomenutim poplavama, ali i od zuba vremena, stradali su brojni mostovi na plahovitim potocima i rekama. Većina je sanirana ili su izgrađeni novi. Javno preduzeće Vodovod Kruševac jedan je od najvećih investitora u prethodnih 10 godina.
Kroz 2 projekta uloženo je i još uvek se ulažu sredstva od više desetina miliona evra. Proširenje fabrike vode i prateće investicije, kao i izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, kome pripadaju sistemi LOT 1 i 2, odnosno kolektorska mreža. Vrednost obe investicije je više desetina miliona evra. Vode kao prirodni resurs moraju biti zaštićene, a priče o ekologiji deo su svakodnevnice već decenijama. Nebriga o vodotokovima, obale zarasle korovom, plastika u jezeru odakle pijemo vodu, žabokrečinom urasle kruševačke česme nisu slike za ponos ni jednom gradu. Jedan deo je saniran. Grad koji ima 101 naseljeno mesto podjednako mora da brine i o seoskom području. Tamo živi polovina od ukupnog broja stanovnika grada Kruševca, odnosno preko 60.000 ljudi. Pored održavanja postojeće putne infrastrukture, kilometri i kilometri asfalta su ugrađeni na lokalne saobraćajnice, seoske ulice i sokake u zaseocima. Pojedine škole i domovi kulture su rekonstruisani, brojna sela dobila su igrališta, proširena su seoska groblja, svake sezone se sređuju poljski putevi. Urađeno je puno, ali nije sve. Prioritete su pravili meštani, a u brojnim akcijama i finansijski učestvovali u podizanju nivoa infrastrukture u svom selu.
Sva sela grada Kruševca dobila su novu LED rasvetu. Javno-privatno partnerstvo donelo je uštedu u gradskoj kasi, a u planu je da LED svetiljke dobije i uže gradsko područje. Ušteđen novac uložit će se u nove projekte. Budući aerodrom Rosulje je projekat koji je posebno intenziviran prethodne 4 godine. Najskuplja investicija, kompletno podzemno i infrastrukturno opremanje lokacije, okom kamere nije vidljivo. Na jesen Rosulje bi trebalo da postanu deo sistema aerodroma Srbije. Javno preduzeće Poslovni centar je prethodnih 7 godina realizovalo nekoliko velikih projekata. Stara Zelena, kao i Kvantaška pijaca, dobile su potpuno novi izgled. Kruševac ima i 2 nove javne garaže, a u planu je izgradnja i 3. u samom centru grada. Podjednako se u godinama iza nas ulagalo u opštu bolnicu i dom zdravlja Kruševac. Neka odeljenja i ambulante su dobile potpuno novi izgled. Istovremeno za ustanove koje se bave primarnom i sekundarnom zdravstvenom zaštitom nabavljena je oprema najnovije generacije. Kupovalo se, ali i dobijalo. Od organizacija, dijaspore, pojedinaca.